Događa večeras, zapravo smo se dosta veselili u ovom programu. Radi se o knjižnoj rezidenciji Kamov. Po prvi puta Gradska knjižnica Rijeka sudjeluje u ovako nečem, rezidenciji. I ovo nam je već drugi autor, drugi gost, nakon Lore Tomaš. Danas nam stiže Sven Popović. Unutar programa također Mjeseca Hrvatske knjige, tako da evo, zbilja smo sretni da smo uspjeli ugostiti dva hrvatska autora u Rijeci i da malo iskuse i dožive grad na jedan drugačiji način. Rezidencijalni program Kamov je nešto što godinama u Rijeci postoji u različitim iteracijama, oblicima, ali od 2021. znači od ove godine model se nekako mijenja, počinje mijenjati, tako da se uz Muzej moderne i suvremene umjetnosti, koji zapravo upravlja sa prostorima rezidencije Kamov, u samo programiranje uključuju i Hrvatski kulturni dom na Sušaku i Gradska knjižnica Rijeka. To je nekako prirodan put te rezidencije, jer ideja je da funkcionira interdisciplinarno, da umjetnici i stvaraoci ili neki znanstvenici čak možda iz različitih područja sudjeluju u tom rezidencijskom radu. Počeo sam sa 17 ili 16 godina, nisam više siguran točno, zaljubio sam se jednu djevojku, nisam znao kako joj to reći, pa sam napisao kratku priču o nama. Priča joj se svidjela, ja nisam, pa je nekako sa mizerijom još priča došlo, pa kasnije roman. I nekako sam kasnije shvatio da bi se zaista htio baviti time. Slao sam svoje priče na natječaje, bio vječito nekakav finalist, polufinalist, 2015. je konačno izašla ta debitantska zbirka, dobro je prošla i evo sad konačno se više ne bavim toliko stvarnostnom prozom i sobom i tulumima, nego i ušao sam u neki magijski realizam. Mislim da autori nemaju baš pravo toliko pisati samo o onome što im je poznato i toliko biti narcisoidni o sebi. I nekako od malena sam jako volio i mitove i narodne priče, a i fantastiku općenito. Dakle, ne znam, Pullman i Tolkien su mi jednako bitni kao Cortázar i Dora García Márquez, koji je magijski realist. I nekako zapravo mjesecima sam imao neki ritam u glavi i ništa nije dolazilo i konačno sam napisao jednu rečenicu: grad stješen podno stjena, stjene su bijele, grad je siv, iz njega kad kad suklja dim. Ja nisam znao što sam počeo, ali počele su mi dolaziti slike tog nekog mladića koji se zove Mali, koji živi na otoku. I jednostavno sam napravio mišmeš svih svojih utjecaja, dakle ono fantastičnih, od Calvina, Garcia Marquesa i Borgesa, preko, kao što sam rekao, narodnih bajki, mitova, legendi. I bilo mi je užasno zabavno, baš sam bio ono zaigrano dijete kad sam to pisao.